radio, vaša pozitiva, Chicago dešavanja i Plus radio predstavljaju Deluxe Party u fenomenalnom novootvorenom Lollipop Lounge-u. Deluxe Party 1. aprila. Po drugi put će na ovom mestu nastupiti neverovatni trio koji čine Biljana, Miloš i Vlado. Obećali su da će vas razgaliti kvalitetnom muzikom i razoružati pozitivnom energijom. Ulaz je besplatan. Informacije i rezervacije na 773-807-4568 kao i na sajtu Chicago Dešavanja. Plus Radio, vaša pozitiva.